Slušate vesti Stil radija. Predstojeća velika gastronomska manifestacija Kostolački kotlić 2019 održat će se 6. avgusta na sportsko-rekreativnom centru Topoljar. Pripreme za organizaciju takmičenja u kuvanju riblje čorbe su već uveliko počele, a ove godine datum manifestacije poklapa se sa obeležavanjem Dana rudara. Tim povodom izjavu za Radio Stil dao je zamenik predsjednika gradske opštine Kostolac Dalibor Ilić. Pored gastronomskog, on je tom prilikom najavio i bogat prateći kulturno-umetnički program. U susret manifestaciji koja se održava 6. avgusta u našem gradu Kostolcu, a to je Kostolački kotlić, iskoristio bih ovu priliku da najavim program koji će biti tog dana. Kao što znate, 6. avgust je veoma važan za naš grad, zato što tada obeležavamo Dan rudara i u saradnji sa sindikatom kopova i sindikatom elektrana došli smo na ideju da od sada pa i u buduće Kostolački kotlić vežemo za taj datum, a to je 6. avgust. Program cijele manifestacije osmišljen je iz dva segmenta. Jedan je kulturno-umetnički, a drugi je gastronomski. Što se tiče gastronomskog dela, on se svodi na takmičarski deo, a to je takmičenje u spremanju riblje čorbe i za sada imamo 130 prijavljenih kotlića, nadamo se da će biti oko 200 ekipa koji će se takmičiti tog dana. Spremili smo prigodne poklone za sve takmičare, a ove godine pripremili smo i vredne nagrade za same pobednike. Siguran sam da će svi koji budu tog dana posjetili našu manifestaciju uživati u dobroj ribljoj čorbi, ali isto tako na sajmu etno hrane i pića moći će da probaju razne slane i slatke proizvode, kao i dobre rakije, odnosno vina naših izlagača. Za sada je učešće potvrdilo 15 izlagača, ali se nadam da će do samog dana manifestacije učešće uzeti još izlagača. U sve to posebno kulinarsku atrakciju za sve posetioce bit će i vona ražnja. S druge strane, organizovali smo i kvalitetan kulturno-umetnički program tokom celog takmičara, sviraće kostolački bend Buba Švabe, a po završetku kuvanja riblje čorbe svojim igrama predstavit će nam se kulturno-umetnička društva iz Kostolca, Petke, Starog Kostolca i Bubušinca. Nakon svečanog proglašenje pobednika priredit ćemo spektakularan vatromet na obali plaže, posle kojeg počinje koncert poznate grupe Neverne bebe. Za sve prisutne upriličit ćemo i nagradnu lutriju u kojoj će biti dosta vrednih nagrada. Koristim ovu priliku da se pre svega zahvalim na saradnji sindikatu Kopova Kostolac, sindikatu Elektrana i Centru za kulturu koji su uz gradsku opštinu Kostolac i pokrovitelj ove manifestacije. Koristim ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane i naravno i ljude iz regiona da posete našu manifestaciju sa željom da će ona u narednom periodu postati tradicionalna. Slušali ste vesti Stil radija.